Evo nas ponovo po deseti put na našem Biofestu sa željom da razmenimo iskustva, da naučimo nešto novo i da gradu Subotici učinimo jednu lepu i društveno korisnu manifestaciju. Nije slučajno što se nalazimo u Subotici. Ovo je grad koji je oduvek bio otvoren za nove ideje, u okviru otvorenog univerziteta gde se trenutno nalazimo, pa je tako i davne, sada već 1990. godine, upravo pod ovim krovom, osnovana nevladina organizacija Teras, kao jedna od pionirskih organizacija u domenu razvoja organske ideje. Logično u svom razvoju došao je trenutak kada se pojavila potreba za okupljanjem svih onih koji su na polju organske poljoprivrede učinili nešto značajno, da se nađu na jednom mestu, u jednom datumu i razmeni svoje iskustva. Udruženje Teras ove godine organizuje 10. međunarodni festival organskih proizvoda Biofest u saradnji sa Otvorenim univerzitetom u Subotici, uz podršku Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i grada Subotice, kao i Kooperativu Srbije i Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju BIS, koji već dugo godina podržavaju ovaj naš festival. Festival se održava u Svetu četvrtak, znači 29. i 30. oktobra od 10 do 18 časova, što se tiče izložbenog dela festivala. Ove godine organizujemo međunarodno savjetovanje na temu izazovi poglavlja 11 u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Poglavlje 11 naime treba da reguliše poljoprivredu i ruralni razvoj prilikom i odnosi se na cenovne politike, politike tržišta, politike kvaliteta, proširenog naravno tržišta, administracije na gazdinstvima, poljoprivrednim, takođe fondovima koji će biti dostupni prilikom ulaska u Evropsku uniju i naravno u sklopu svega toga i organska poljoprivreda. Poglavlje 11 je veoma bitno prilikom pristupanja Evropskoj uniji, iz toga smo ove godine organizovali međunarodno savjetovanje, jer će nam se priključiti i gosti iz Hrvatske koji će nam predstaviti svoje iskustvo pre i nakon ulaska u Evropsku uniju kada bude nova oblast. Takođe imamo goste već tradicionalno iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, a država partnera ove godine je Makedonija. Takođe ćemo imati goste iz Nemačke koji će da nam predstave koliko je velika potražnja za organskim proizvodima i šta su očekivanja njihova kada su u pitanju zemlje Zapadnog Balkana, odnosno jugoistočne Evrope. Koliko je učesnika i odakle dolaze? Učesnici nam dolaze iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Mađarske, Nemačke, Republike Srpske. Pomenuli ste partnere iz Nemačke. Sutra se potpisuje jedan značajan ugovor. O čemu je konkretno reč? Ugovor o saradnji. Da, udruženje Teras je članica mreže za jugoistočnu Evropu organske proizvodnje i obzirom da je osnovano kao udruženje i to pod nemačkim zakonodavstvom, znači sa sedištem u Berlinu, udruženje Biola će nam sutra biti gost, tako da ćemo moći da razgovaramo o budućoj saradnji i da definišemo korake za potpisivanje memoranduma o saradnji u budućnosti. Takođe, jedna od tema sutrašnje tribine će biti i genetski modifikovana hrana. Šta konkretno posetioci te tribine mogu da očekuju? Ove godine imamo novinu da se u četvrtak 30. oktobra održava tribina na temu organska poljoprivreda, ekologija, etika i zdravstvo. Stoga će organska poljoprivreda da pokaže svoj širi socijalni aspekt i prisustvovaće eminentni stručnjaci iz sveta zdravstva kako bi se istakao značaj organske proizvodnje na zdravlje, na životnu sredinu i na kraju krajeva etiku. Sve u cilju, naravno, zaustavljanja genetskih kodiranja genetskih modifikovanih organizama u našu zemlju. Takođe, moram da istaknem da je u toku sutrašnjeg dana planirana javna rasprava o nacrtu akcionog plana razvoja organske proizvodnje na teritoriji grada Subotice za 2015. godinu, koju organizuje udruženje Teras u saradnji sa gradom Subotica u okviru programa SEMS.
svi zainteresovani mogu program našeg festivala da preuzmu sa sajta Udruženje Teras i svi su dobrodošli da posete poljoprivredne proizvođače i da učestvuju na tribinama i raspravama koje su za njih značajne. Da li prvi put učestvujete na Biofestu? Prvi put smo ovdje, ja se nadam da neće biti zadnji put. Sa kojim proizvodima se predstavljate? Imamo ekoplantažu kupine, dakle i svi proizvodi od kupine koje nismo sve ovdje donijeli. Donijeli smo danas samo vino, džem i rakiju. Još niz drugih stvari ima koje eto, obzirom da smo prvi puta pa ovako jadno u stvari mršavo izgleda, drugi puta na godinu se nadam da će biti naš stol. Koliko dugo se bavite organskom proizvodnjom? Organskom proizvodnjom se bavimo negdje 15 godina. I mi smo pioniri, ako možemo tako nazvati, bar u onom dijelu Hrvatske, u Slavoniji. Iz naše plantaže su ponikle mnoge druge plantaže, međutim, eto, razvodnilo se i ostali smo svi mali proizvođači, što sam ja htio da napravimo jednu kvalitetnu zadrugu i da možemo krenuti prema Europi. Nije išlo. Sada ste već članice Europske unije. Jesmo članice Europske unije, ali nas i nama kao malim proizvođačima to ne znači ništa. Znači, treba se organizovati u klastere. Upravo tako. Thank you.